Kancelarija za lokalno ekonomski razvoj opštine Stara Pazova organizovala je nedavno radni sastanak sa državnim sekretarom Ministarstva rudarstva i energetike Mirjanom Filipović, na kojem se pričalo o potencijalima za proizvodnju električne i toplotne energije iz biomase, kao i o projektu opštine Stara Pazova o izgradnji prečistača otpadnih voda. Radi se o budućem grantu koji će biti raspisan od strane Ministarstva energetike i UNDP-a, to je razvojni program Ujedinjenih nacija, i grantovi se tiču da će sufinansiranja dela sredstava za izgradnju postrojenja koje će koristiti energiju iz, to jest proizvoditi energiju iz biomase. Tako da mi imamo jednog potencijalnog investitora na teritoriji opštine Stara Pazova, pa smo htjeli da osiguramo sve informacije i da se mi pripremimo kao lokalna samouprava kako bi mogli lokalnom privredniku da pomognemo da dobije ta sredstva. Na sastanku je bilo reči i o pomoći resornog ministarstva lokalnoj samoupravi za izradu analize otpadnih voda, a sve u cilju izgradnje postrojenja za tretman otpadnih voda. Obrađivane su i teme energetske efikasnosti javnih objekata. Problem je što je većina javnih objekata i po pitanju školstva ili predškolskih ustanova, zgrada opštinske uprave su prilično energetski neefikasne. I ukoliko bi dobili sredstva za takvu namenu, nama bi mnogo koristilo, a efekti bi bili vidljivi kroz nekoliko godina, a samim tim dolazi se do podizanja svesti stanovništva, naravno, i budućih naraštaja koji će kroz primere u svojoj školi i svom vrtiću moći da vide koliko je realan takav pristup i koliko je isplativ. Šef Kancelarije za lokalno-ekonomski razvoj opštine Stara Pazova Marina Savić istakla je da će u narednom periodu saradnja sa resornim ministarstvom povodom pomenutih projekata biti aktivna i kontinuirana.